takmičenja za Crnogorski kup. 2 Sekulić, 3 Van Ek, 4 Eles. Da večeras igra ovaj tim. Miller je isključen. Eles. 1-0. Goli sa igračem više. Jadran vodi. 48 sekundi igre. Novljana. 2-0. Krem. Kontranapad Novljana. Gol ljevorukog Kanađanina Grema. 2-0. Grem. Ivović. Grem. Ivović. 3-0. Odlična kombinacija. Odlična kombinacija i... aplauzi na igračima Jadrana. Drugi gol Eleza, ali vrlo, vrlo tečna kombinacija sa igračem više. I Elez je savladao. Prate. Miller. I vrlo lijep gol Millera. Lobovao Šćepanovića. Prvi put je i odbrana Novljana bila nedovoljno brza i koncentrisana. Dozvolili su, evo vidite Milleru, bilo je dovoljno da Kanađanin namjesti ruku centrom Trajkovićem u ovom trenutku u Budvanske rivijere. I Budvani imaju igrača više četvrti put. Budvani imaju igrača četvrti put. Da vidimo hoće li sada biti efikasniji. Trajković. Trajković postiže gol 3-2. Gol sa igračem više. Minuti 13 sekundi. Do kraja druge četvrtine. Evo još jednom te akcije sa igračem više. Trajković je uspio da savlada Šćepanovića. 3-2. Ćirić. Ćirić sada čeka. Mijanović uplivava. Mijanović. Uskoković. Uskoković. Izjednačenje. Gol Uskokovića. Izjednačenje, 3-3. 3-0 za Jadran i sada 4 minuta i 29 sekundi do kraja treće četvrtine. U Igalu Jadran Budvanska Rivijera 3-3. Jedan bolid ljevorukog najiskusnijeg igrača, kapitena naše reprezentacije Veljka Uskokovića. Uskoković prema centru. Gol Trajkovića, četvrti zaredom gol Budvana, rezultat je preokrenut. Sada Budvani vode 4-3, drugi gol Trajkovića, ovog puta s pozicije centra. Šrauba je bila, istina Šćepanović je za trenutak imao loptu u rukama, ali ima... i brani Šefik. Šefik i 5 metara, udara s 5 metara. Ne može ga savladati. Ostaje Premušem. Igrač više za Jadran. Šesti put. Izblokiran je ovaj udarac. Sada nova šansa. Gol. Gol Eleza. Prvo je izblokiran udarac Premuša. Elez postiže treći gol. I drugo izjednačenje. 4-4. U trenucima kada je Jadran imao igrača više. 4-4. Treći gol Jadrana sa igrača više. Gol Jadrana poslije 21 minuta igre. 4. Išušenje Sarić. Druga lična greška Sarića. Uskoković mnogo je ruku. Blokada je i dalje ide ta akcija. Teče vrijeme. I gol. Novo vodstvo. Novo vodstvo Budvana, ovog puta Ćirić. Gol Ćirića sa igračem više.
gol Ćirića sa igračem više. To je tek drugi gol Budvana sa igračem više, koji ponovo vode. Sada Pet Uskoković. Uskoković, Bjelica je sada na poziciji centra kod gostiju. Trajković, Aojagi. I gol Aojagija. Prvi put Budva ima dva gola prednosti. Gol Japanca u timu Budvanske Rivijere. Aojagi je strijelac ovog puta. 5 minuta 29 sekundi. Budvanska Rivijera vodi 6-4. Prvi put Budvan imaju dva gola prednosti. Još je 5 minuta i 29 sekundi do kraja utakmice. Više za Jadran. Mijanović isključen, treća lična greška. Za njega je utakmica završena. I pa gol. Sarić. 5-6. Sarić strijelac sa igrača više. 4-52 do kraja. Uspjeli su Novljani iz ove akcije sa igrača više da smanje rezultat, da smanje vodstvo Budvana. Dotović. Milanović postiže gol. Tu je bio Ivović. Milanović je odlučio na udarac i vrlo precizno šutirao, tako da ponovo dolazi Budva do plus 2. 5-7. Milanović postiže pogodak. 2 minuta i 36 sekundi do kraja. Gol Milanovića, koji je igrao prije 4-5 godina, puno zasluženo pobjedila u Igalu. Po četvrtinama 3-0, 0-2, 0-2 i u ovoj posljednjoj četvrtini ukupno 5 golova, 2-3 i konačno...